divlja deponija koja se do sada nalazila u ulici Ilije Birčanina danas je očišćena. Predstava Bacači prsti premijerno je izvedena u Šabačkom pozorištu. Dolazak proleća i sezona krpelja stvaraju probleme kućnim ljubimcima, u ovom periodu obavezna zaštita. Sve je spremno za početak nove trkačke sezone na Šabačkom hipodromu, u turističkoj organizaciji prodaja sezonskih ulaznica. U Šapcu sutra prepodne oblačno, popodne oblačno sa kišom. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 19 stepeni. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Divlja deponija koja se do sada nalazila u ulici Ilije Birčanina danas je očišćena. Komunalna policija pronašla je lica koja su ovu deponiju u prethodnom periodu i stvorila, odlažući otpad na nepropisan način. Javno-komunalno preduzeće Stari grad očistilo je ovu lokaciju, a vlasnik parcele će postaviti ogradu kako u budućnosti više ne bi bilo problema. Iako privatna parcela u ulici Ilije Birčanina godinama je služila nesavesnim građanima za odlaganje otpada. Do danas izgledalo je ovako. Apelujem na sugrađane da ne pomažu svojim susedima u stvaranju ovakvih deponija i na taj način da ne ruže naš grad. Mi ćemo svakako biti tu da sankcionišemo sve one koji budu to u narednom periodu radili. Nakon ovog inicijalnog čišćenja koje se danas odvija od strane vlasnika ćemo zahtevati da ogradi, zaštiti svoj prostor, zapravo svoju parcelu na taj način da u buduće sami susedi iz neposrednog okruženja ne bi mogli dalje iznova da stvaraju deponiju na parceli koja je trenutno, kao što vidite, napuštena, odnosno predstavlja neizgrađeno gradsko građevinsko zemljište. Privatne napuštene parcele i objekti često su lokacija na kojoj sugrađani odlažu otpad. Ima jako veliki broj ovakvih placeva na teritoriji grada Šabca upravo iz razloga što se oni ne koriste i niko od sugrađana, zapravo vlasnika, ne živi tu i naravno to ljudi najčešće na vrlo loš i volšeban način koji su iz najbližeg okruženja, zapravo iz komšiluka i susedstva, koriste za odlaganje suvišnog otpada. U narednom periodu komunalna policija kontrolisaće ovakve lokacije i sankcionisati one koji deponije i stvaraju. Nakon rekonstrukcije ulice Kostea Braševića nastavlja se dalje sa preslačenjem kolovoza. Narednih dana za saobraćaj će biti zatvorena ulica Vojvode Mišića od raskrsnice sa Masarikovom do raskrsnice sa ulicom Prote Smiljanića. Također zbog radova u ovoj ulici biće zatvorene i okolne ulice Vlade Jovanovića, deo ulice Jovana Cvića od Rode do Vojvode Mišića i ulica Zanatliska. Učešće građana u borbi protiv korupcije i nadzor javnih budžeta naziv je panel debate koja je sinoć održana u Muzeju šabačkih jevreja u Šapcu. Panelisti su bili Mirjana Mecić-Marinković, koordinator za lokalni antikorupcioni plan, Nemanja Nenadić, programski direktor Transparentnost Srbija, Zoran Gavrilović, Biro za društvene istraživanja i Miroslav Mijatović iz Podrinskog antikorupcijskog tima. Moderator večeri bio je Igor Marsenić, član gradskog veća. Panel debati prethodio je sastanak članova antikorupcijskog tima grada Šapca, na kome je bilo reči o upoznavanju javnosti sa početkom rada lokalnog antikorupcijskog foruma. Tema vezana za aktivnosti ovog tela i učešće građana u borbi protiv korupcije nastavljena je potom u prostoru sinagoge. Vlada Republike Srbije 2016. godine donela akcioni plan kao uslov za pristup za pregovore za članstvo Republike Srbije u Evropsku uniju. U poglavlju 23 akcionog plana navedeno je da su lokalne samouprave u obavezi da donesu lokalni antikorupcijski plan. To su u stvari dokumenta. Lokalni antikorupcijski plan za grad Šabac predstavlja preventivne mehanizme radi uočavanja rizika kako ne bi došlo do pojave korupcije da bi se na vreme suzbila i na taj način jača se rad lokalne samouprave i položaj stanovništva. Gradska uprava grada Šabca jedna je od vodećih u Srbiji koja je formirala lokalni antikorupcijski forum.
a prva sednica održana je još krajem marta, kada je i donet pravilnik o radu ovog tela. Sednice će se u buduće održavati jednomesečno, a njihov rad biće otvoren za javnost i potpuno transparentan. Transparentna Srbija u poslednje vreme dosta radi sa lokalnim samoupravama. Sad su aktualni lokalni antikorupcijski planovi i rad tela koji bi trebalo da prate njihovo sprovođenje. I mi tu radimo trenutno sa 5 gradova i opština koje još uvek nisu formirale ovakva tela i sa jednim Šapcem koje je već uspostavilo LAF telo za praćenje primene ovog plana. Iskustva su naravno raznolika, ali svuda je primetno da ljudi u opštinama hoće da rade, da hoće nešto da promene u svojim sredinama i onda je i nama mnogo lakše naravno da sarađujemo i da pomognemo kroz neke savete. Panel debata o učešću građana u borbi protiv korupcije i nadzor javnih budžeta sedma je od ukupno 8 panel debata koje je u protekla 3 meseca organizovala Asocijacija Duga uz podršku organizacije CRTA i grada Šapca. Predstava Bacači prsti, u koju je po tekstu Ive Brda režirao Bojan Đorđev, premijerno je izvedena u Šabačkom pozorištu. Bacači prsti u jedan su od najintrigantnijih novih tekstova napisanih na našem govornom području. Tekst je predstavljen javnim čitanjem na festivalima u Berlinu, Njujorku i Šapcu, a postavljen je i na scenu u pozorištima u Njujorku i Štutgartu. Tako je egzotično. Imaćemo o čemu da pričamo kad se vratimo kući. Svako izvođenje donosi neko novo čitanje i ovo je meni bilo zaista jako zanimljivo. Od same scenografije, načina kako su se, dakle sve scene su se u stvari odigravale u kolima i sve ukupno je bilo baš dobra predstava. Ova produkcija zajednički je projekat Šabačkog pozorišta i Sterinog pozorja, koje je autorki komada dodijelilo prvu nagradu na prošlogodišnjem konkursu za najbolji savremeni dramski tekst. Ovo je plod jednogodišnjeg ciklusa, znači koji počinje raspisivanjem konkursa za savremeni domaći dramski tekst Sterinog pozorja i na neki način ova premijerna izvođenja jesu kruna tog jednogodišnjeg procesa. Mi smo prepoznali ovaj tekst Ive Brdar kao jedno zanimljivo, značajno i dobro ostvarenje, a to je Šabačko pozorište uspjelo i da donese na sceni. Kroz ovaj tekst publika prati neobično putovanje autostoperki. Pravila trke su da se putuje autostopom bez novca, bez mobilnih telefona i oružja za samoodbranu. Super je predstava, super što je postavljen Ivin tekst i super što je Bojan došao da režira ovde, glumci su divni. Odlična je predstava i super je da se ovako moderne i savremene stvari dešavaju u Šapcu. Bravo za Šabac. Vrlo je zanimljiva predstava, zaista je odličan tekst i Bojan je to izuzetno izrežirao i glumci su sjajni. Mislim da je ovo jedna prava, moderna, savremena predstava koja nam se obraća malo metaforično, malo tužno, ali to je život valjda. Fenomenalna je predstava. Ja baš smo uzbuđeni. Bojan Đorđev je moj kolega sa klase i dugo nisam gledala šta je radio. U Šapcu znate da sam često. Volimo da dođemo ovamo. Ovo je, čini mi se, ove sezone najuzbudljivija predstava. Lepa, sa velikim smislom. Reprize predstave Bacači prstiju zakazane su za 5. i 24. april u 20:00 u Šabačkom pozorištu. Projekat namenjen učenicima osnovnih i srednjih škola Reci ne vršnjačkom nasilju realizuje Kancelarija za mlade grada Šapca. Projekat počinje anketnim istraživanjem u osnovnim i srednjim školama, a u narednih 6 meseci sledi niz radionica u školama, a cilj je podizanje stepena znanja i veština nenasilne vršnjačke komunikacije. Projekat Reci ne vršnjačkom nasilju 6. je u nizu projekata koje Kancelarija za mlade grada Šapca sprovodi od početka godine. Projekat je namenjen učenicima osnovnih i srednjih škola sa teritorije grada Šapca i iz ruralnog područja. U narednih 6 meseci učenici će imati priliku kroz sprovođenje anketnog istraživanja, ali i niza edukativnih radionica, da se bliže upoznaju koji su to najčešći uzroci vršnjačkih konflikata, ali i način
načinima njihovog rešavanja. Projekat dakle ima za cilj da podigne stepen znanja mladih o mogućnostima za smanjenje dakle rizika za doživljavanje vršnjačkih konflikata kroz unapređenje veština asertivne komunikacije i konstruktivnog rešavanja vršnjačkih konflikata. Interesovanje za proučavanje ove izuzetno ozbiljne i nažalost uvek aktuelne teme proizilazi iz činjenice da smo svi mi negde svedoci eskalacije nasilja i konflikta kako u društvu, odnosno kako među odraslima, tako među decom i mladima. Nekako su konflikti i njihovo rešavanje postali deo naše svakodnevnice. Što se tiče vršnjačkog konflikta, tu najčešće imamo dva ishoda, pobediti ili izgubiti, odnosno biti pasivan ili agresivan, što svakako nisu adekvatni načini za rešavanje jednog problema kao što je vršnjački konflikt. Ono što ćemo mi raditi kroz ovaj projekat jeste da obučimo decu i mlade da konflikte rešavaju na pre svega konstruktivan način. Sutra u 19 časova u Narodnom muzeju u Šapcu biće otvorena gostujuća izložba Sondermajeri, rodom Poljaci, ali srcem Srbi. Autor izložbe je istoričar Goran Vilić, upravnik muzeja Jadra. Izložba u Narodnom muzeju u Šapcu biće otvorena do 4. maja. Dužem danu i toplom vremenu raduju se i vlasnici i njihovi kućni ljubimci. Boravak u prirodi, duge šetnje prijaju svima, ali sa višim temperaturama, buđenjem prirode, kreće i sezona krpelja. Stručnjaci upozoravaju da se broj krpelja iz godine u godinu drastično povećava. To su paraziti koji žive na račun toplokrvnih domaćina. Pogoduje im vlažno i toplo vreme, a staništa krpelja su visoka trava, žbunje i drveće. Zbog toga su najugroženiji psi koji se često igraju na zelenim površinama. Što se tiče aktivnosti krpelja, najaktivniji su od ranog proleća do rane jeseni, s tim što kod nas u suštini uvek ih ima. Zimski period su u hibernaciji, ali kada temperature krene da prelazi nulu, dođe do nekih 10 stepeni, kada imamo varijacije u zimskom periodu, moguće je i tada da psa ujede krpelj, jer se vraća aktivnost, izlaze iz te hibernacije. I najviše ujeda i lečenja od bolesti koji se prenose krpeljima mi imamo u tom periodu kad ih ljudi ne očekuju negde, otprilike kraj januara i februar, tako da treba pse štititi cele godine. Zato je veoma važno da zaštitite svoje ljubimce. Za to postoje različiti preparati, ali uz to svakako je bitno pregledati životinju nakon šetnje, jer nijedan preparat ne štiti 100%. Imaju spotom preparati, ogrlice, tablete i sprejevi. Spotom preparati i tablete i sprejevi štite do mesec dana. Većina ih je 3 do 5 nedelja. Ogrlice pružaju dugotrajniju zaštitu. 6 do 7, 8 meseci zavisi od samog proizvođača. Spotom preparati su one ampulice koje se nanose na leđa, to jest na kožu direktno, resorbuju se u lipidni sloj kože i folikul dlake i na taj način štite od ujeda. Tabletice se jedu, većina ih ima ukus kao neka poslastica, psi ih rado pojedu. Ogrlice naravno stavljaju se oko vrata. Ogrlice se biraju u skladu s veličinom psa, to jest obim vrata psa određuje dužinu ogrlice, a sve ostalo se dozira po telesnoj masi psa. Krpelji prenose nekoliko bolesti, najpoznatija je babezioza, pored babezioze prenose erlihiozu, anaplazmozu, lajmsku bolest i još neke. Simptomi su nespecifični i uglavnom prvo što se primeti jeste smanjen apetit i neraspoloženje. Vlasnici često nisu sigurni da li je pas se razboleo ili se nešto naljutio i postao izbirljiv na hrani i u tom momentu se treba obratiti veterinaru da bi se počelo lečenje na vreme. Bez obzira na to da li pas živi na selu ili u gradu, da li je kućni ili dvorišni, savet je redovno korišćenje zaštitnih sredstava i redovno pregledanje dlake i kože. Kako biste utvrdili da li je vaš ljubimac slučajno pokupio malog, ali opasnog parazita koji može da mu ugrozi život? Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je konkurs za upis 200 polaznika na osnovnu obuku pripadnika vatrogasno-spasilačkih jedinica, na koji se zainteresovani mogu prijaviti zaključno sa 9. aprilom 2019. godine. Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu mup.gov.rs.
I informacija iz elektrodistribucije Šabac. Sutra će bez električne energije biti potrošači u Šapcu iz Sremske ulice broj 2/2 zbog radova na glavnom razvodnom ormanu. Na Šabačkom hipodromu uveliko traju pripreme za početak predstojeće sezone. U nedelju 7. aprila počinje trkačka sezona na mestu dobrih susreta, a u 6 trka upisano je skoro 50 grla. U ovoj godini Šabački hipodrom najavio je 9 trkačkih dana. Sezonske karte u prodaju su u turističkoj organizaciji grada Šapca po ceni od 1500 dinara. 5 galopskih i 1 galopska trka u Sulkama na programu su u nedelju 7. aprila, za kada je zakazan prvi trkački dan u ovogodišnjoj sezoni na Šabačkom hipodromu. Start prve trke je u 15 časova. Imamo prvi trkački dan koji za nas nije baš svake sezone isti, iz prostog razloga što mi uvek krećemo za Uskrs, prvi trkački dan, međutim sad smo pomerili zbog nekih broja trkačkih dana što se javili drugi gradovi da bi mogli da postignemo sve to što smo planirali za ovu godinu. Tako da ovu sezonu počinjemo sa nešto ranije nego uobičajeno. Upis je ok, po nama mislimo da je ok. 4 nedelje su zastopno što se tiče Šapca, Beograda, Bogatića, sve za redom. Naredne 4 nedelje su tako. Nekih 50 grla je upisano za ovaj prvi trkački dan. Po mnogim kriterijumima, najbolji hipodrom u Srbiji sa travnatom podlogom spremno dočekuje početak sezone, a zalivanje, košenje i priprema tribina su u završnoj fazi. Renovirana je mašina, sređeno sve. Mi smo totalno spremni što se tiče svih tih stvari koje su potrebne za prvi trkački dan. Oko staze smo se potrudili isto kao i do sada. Kosili smo na vreme, održavali smo tu travu, imamo i čak za prvi trkački dan nikad nismo zalivali, ali ovaj put smo morali zbog te suše koja se dešava. Tako da se nadamo da smo pripremljeni za prvi trkački dan. U ovoj trkačkoj sezoni biće održano 9 trkačkih dana, a sezonske karte su u prodaju u turističkoj organizaciji grada Šapca ili u nedelju na Šabačkom hipodromu. Apoteka u srcu grada. Kada voziš, treba da znaš. Kad kočiš pri brzini od 100 km na čas, treba ti dužina fudbalskog terena da se zaustaviš. Uspori. Um na drum. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije. Siguran posao, redovnu mesečnu platu, mogućnost napredovanja. Sada je trenutak da nam se pridružiš. Postani deo našeg uspešnog tima. Potrebni su nam prodavac i mesar. Javite nam se. Kompanija Agropapuk. Apoteka u srcu grada. U Šapcu sutra pre podne oblačno, popodne oblačno sa kišom. Duvaće umeren vetar. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 19 stepeni. Detaljnije o vremenu u narednom izveštaju. Oblačno sa kišom biće na severozapadu Evrope, dok se pljuskovi sa grmljavinom očekuju u centralnom, jugozapadnom i zapadnom Mediteranu. U ostalim predelima biće uglavnom suvo. Na Balkanskom poluostrvu promenljivo oblačno, ponegde sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Tokom dana u centralnim predelima sunčano. U Srbiji pretežno sunčano i toplo, povremeno uz oblačnost. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar, u Košavskom području jak, povremeno sa olujnim udarima, a na jugu Banata Košava će imati udare i preko 110 km/h.
Minimalna temperatura od 6 do 12, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. U Šapcu prepodne sunčano, popodne pretežno sunčano, duvaće umeren zapadni vetar, minimalna temperatura 6, maksimalna dnevna 21 stepen. U petak oblačno sa kišom, u subotu oblačno i suvo, u nedelju oblačno povremeno sa slabom kišom, u ponedeljak oblačno sa kišom. Na samom kraju vesti pogledajmo glavne vesti dana. Divlja deponija koja se do sada nalazila u ulici Ilije Birčanina danas je očišćena. Predstava Bacači prsti u premijerno je izvedena u Šabačkom pozorištu. Dolazak proleća i sezona krpelja stvaraju probleme kućnim ljubimcima. U ovom periodu obavezna zaštita. Sve spremno za početak nove trkačke sezone na Šabačkom hipodromu. U turističkoj organizaciji prodaja sezonskih ulaznica. U Šapcu sutra prepodne oblačno, popodne oblačno sa kišom. Minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 19 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti regionalne televizije Šabac. Opširnije informacije možete naći i na našem portalu šabac.tv. Prijatno večer!